jedan od najznačajnijih planskih dokumenata koji lokalna samuprava u Pirotu mora da usvoji u narednom periodu je plan generalne regulacije Zavojsko jezero. Nacrt plana i rani javni uvid su završeni. U toku je javni uvid koji traje do 9. marta. U fazi smo javnog uvida koji traje, kako ste rekli, od 8. februara do 9. marta. Javna sednica Komisije za planove je zakazana za 17. mart. Svi podnosioci primedbi, ukoliko žele na toj javnoj sednici, mogu da obrazlože svoje primedbe. I to je neki sled okolnosti koji nas očekuju u narednom periodu. Hteo bih da napomenem samo da je rani javni uvid održan jula meseca prošle godine. Tu je bilo 12 primedbi. Sve prihvaćene primedbe su ugrađene u ovaj nacrt plana. Nacrt plana je prošao stručnu kontrolu i evo od 8. februara na javnom uvidu. Ovaj planski dokument je značajan iz više razloga. Površina plana je preko 2000 hektara. Obuhvata užu zonu zaštitu vodoakumulacije Zavoj, prvenstveno je cilj zaštita ovog prostora, tih 500 metara od obale jezera. I sad u planskom području imamo oko 65% jednu prostornu celinu koju uglavnom pod šumskim površinama gde je potpuno zabranjena izgradnja. Oko 25% čine poljoprivredne površine sa izgradnjom isključivo poljoprivrednih objekata i ostaje nekih manje od 10% građevinsko područje plana. Od tih 10% građevinskog područja plana polovina otpada na saobraćajnice, komunalne površine, sportsko-rekreativne. Mnoge najviše zanima šta će biti sa ozakonjenjem građevinskih objekata u tom reonu i izdavanjem dozvola za izgradnju novih. Svih ovih 2000 i nešto hektara, samo 4% je predviđeno za zonu vikend naselja. Na terenu smo evidentirali tri naselja sa formom, sa strukturom samog naselja, to su Skrivena, Buljarice i Padinje. I pojedinačna je lokacije sa po nekoliko objekta koje smo takođe uvrstili u ovu zonu vikend naselja upravo zbog ozakonjenja postojećih objekta i eventualno buduće izgradnje na tim ili susednim lokacijama, a naravno u okviru građevinskog područja samog plana. Pošto je teritorija plana u zaštićenom području Parka prirode Stara planina, procedura za usvajanje plana generalne regulacije Zavojsko jezero slične kao i za prostorni plan grada Pirota. Po završetku javnog uvida, kada prođe lokalnu komisiju za planove, dokument se upućuje Ministarstvu građevinarstva na saglasnost. Ako resorno ministarstvo izda saglasnost, plan generalne regulacije Zavojsko jezero treba da se usvoji i u lokalnom parlamentu.